12. sajam poljoprivrede biće održan 5. oktobra u Kruševcu. U sklopu sajma biće održana 19. po redu regionalna stočarska izložba, kao i 3. nacionalna izložba u govedarstvu. Najavljeno je učešće oko 70 grla krupne stoke i 200 koza i ovaca, kao i oko 100 sajamskih izlagača. Posetioci sajma uživaće u bogatom kulturno-umetničkom programu, a biće izabran najbolji kotlić, najlepši slavski kolač i srpsko tradicionalno jelo, kao i najuređeniji seoski izlog. Organizatori 12. sajma poljoprivrede su Komisija za podsticanje razvoja poljoprivrede i Služba za poljoprivredu grada Kruševca, a su organizatori Poljoprivredna stručna i savetodavna služba Kruševca i Centralno udruženje odgajivača goveda simentalske rase. Sajam će biti otvoren u 10 časova, a proglašenje pobednika zakazano je za 13 časova.